Drugi put ove godine Ministarstvo privrede je pozvalo mala i srednja preduzeća da iskoriste kredite Fonda za razvoj uz koje država daje petinu novca bespovratno. Od 600 miliona dinara bespovratnih sredstava, privrednicima je i dalje na raspolaganju oko 250 miliona, a rok da se novac utroši ističe 1. decembra. Među 130 onih koji su već uzeli kredit je i preduzeće koje na tradicionalan način proizvodi mast i čvarke. U 3 smene 40 radnika preradi 8 tona mesa dnevno. Posle investicije u dodatnu opremu i hladnjaču prerađivaće 4 tone više. To je prilika i za povećanje broja zaposlenih, a pregovara se i o izvozu u Australiju. Došli smo u situaciju da proizvodnjom ne možemo da zadovoljimo dostignutu tražnju, tako da nam ovaj kredit u visini od 12,5 miliona, u okviru koga je 20% bespovratnih sredstava, nam mnogo znači u daljem razvoju kompanije. Nadležni kažu da nije slučajno što sredstva iz te kreditne linije, koja uz bespovratni kreditni deo iznosi 3 milijarde dinara u ovoj godini, još nisu utrošena, jer su kriterijumi za odobravanje strogi. To je najtraženija kreditna linija u fondu i slobodno mogu reći da je to i najbolja kreditna linija u fondu. Namenjena dobrim klijentima koji se bave proizvodnom delatnošću i imaju veliki broj zaposlenih radnika i naravno planiraju novo zapošljavanje.